Internacionalni univerzitet Brčko bilježi sve veći broj upisanih studenata. Studenti imaju mogućnost izbora između 7 fakulteta sa izuzetno kvalitetnim nastavnim procesom. Univerzitet kontinuirano radi na obogaćivanju studijskih programa. U novoj 2020-2021. akademskoj godini Internacionalni univerzitet Brčko zabilježio je veliki broj upisa novih studenata. Na ovom univerzitetu djeluje 7 fakulteta koji intenzivno radi na obogaćivanju studijskih programa kako bi studentima ponudili što kvalitetnije obrazovanje. Imamo fakultet za menadžment gdje je ove akademske 2020-2021. godine upisan 51 student na nekoliko studijskih programa kao što su poslovni menadžment, poljoprivreda, zaštita životne sredine, građevinarstvo i arhitektura, turizam i bezbjednost. Na Fakultet za informatiku upisano je 12 studenata, na odsjeke poslovna informatika, profesor informatike i računarstva, te profesor informatike i matematike. Ove akademske godine najveći interes su studenti pokazali za Fakultet za saobraćajno inženjerstvo, gdje je upisano 70 studenata i tu imamo studijski program drumski saobraćaj. Na učiteljski fakultet je upisano 50 studenata. Od studijskih programa imamo razredna nastava, pedagogija, psihologija, pedagogija i psihologija, zatim predškolski odgoj. Spomenuti fakulteti i njihovi studijski programi samo su neki od postojećih i trenutno djelujućih. Ovim povodom i akademik profesor dr. Velimir Sotirović iskoristio je priliku da pozove studente da se upišu na Internacionalni univerzitet Brčko distrikta. Mislim da je izbor upisa na naš univerzitet odgovara upravo primjeni ne samo matematike i drugih oblasti koje se studiraju, znači ovdje na ovom univerzitetu i u životu koji dolazi, ali i u drugim naukama. Evo samo jedan jedini primjer. Ne znam koliko je za javnost poznato, već je izvršena promjena, dopuna tih studija matematike sadržajima iz takozvane veštačke inteligencije. Kratko se obeležava VI, pa kad vidite tu oznaku, znajte da je to VI, odnosno veštačka inteligencija. Ona se zasniva u matematici na novim kretanjima u nastavi matematike, odnosno uopšte u razvoju matematike kao nauke. Promjene koje su inicirali akademik profesor dr. Velimir Sotirović i još nekolicina stručnjaka, možemo slobodno kazati, nisu završene izumom vještačke inteligencije, već taj izum predstavlja njihov početak.